visine nula i gore nekoliko kilometara i tanji je zrak i drugčiji je pritisak. To je sve poznato, jel? Onome koje je razmišljao o tome i detaljno proučavao i mjerio te stvari. Pa sad, dokaze za kloniranje, o tome se nema šta nešto puno govoriti, onda ima, znači, teoretski tamo da se od jedne ćelije može, ako se programira, znači, dobiti bilo koji organ, pa tako da se uzgajaju organi, pa čovjek da ih mijenja, i tako dalje, ovi davaju neke tako zabrane, i to, Allah najbolje zna šta je sve od toga tu zabranjeno, jel? Nastavit ću dalje. Onda, što se tiče tih plastičnih operacija, neke od plastičnih operacija su sigurno zabranjene. I tako dalje. A onda, neke su stvari dozvoljene, to u epruveti začeće, nema nikakvog problema za tim. Jeli? Ukoliko su uslovi da je čovjek, jeli, na to pristao i žena i da ne šteti organizmu i čovjeku i tako dalje, i da nije to previše skupo, da ne mogu da plate, pa onda se zaduže i tako dalje, onda kamatni zajam uzima ili tako dalje, to što se miješa sa haramom, to ne smije. I tako dalje. Nema ovdje, znači, direktno ništa za kloniranje, ali neke su životinje uspjeli su da kloniraju, ali nisu uopšte iste, nisu uopšte identične, tako da nije kloniranje to što ljudi misle da je. Ne bude isto, kaže, evo, klonirana ovca, uopšte ne liči na tu. Ali eto, kaže, isti je klon, ali ima tu više tih parametara i to. Tako da, nije to ono što su sprva mislili da će biti identičnog izgleda, nije. Ima taj kod u sebi od dezoksiribonukleinske kiseline, DNK, DNK, što se kaže, ali ne bude identična. To je pokazano, jel? Ali što se tiče tih plastičnih operacija, ono da se nadomjesti ono što je normalno, jel? Kao izgubio se neki organ, kao rak dojke, pa onda bude operacija, jel, da se to vrati, da se stavi neki silikon ili nešto, da bude nešto što je normalno. Tim situacijama to je drukčije nego da neka žena samo isisava mast ili ljudi, umjesto da manje jedu, da treniraju i nešto, onda rade tako na takav način. Pa onda da ljudi uzimaju samo onako testosteron i to u sebe ubacuju te otrove. Nije to normalno otrov samo po sebi, ali dolazi nekad od životinja koje nisu halal, ni zaklani, niti su halal uopšte. Pa onda kaže kad opane nivo da vrati na normalu, pa to je starenje. Poslije 40 i neke godine za čovjeka, ili oko 40 godina. Kad kažemo ljudi, imam srednjovječnu krizu, pa to je to, opane nivo testosterona, tih godina i onda hoće na neku terapiju. TRT je zovu, TRT, testosteron replacement therapy, terapija za zamjenu ili da nadomjesti se testosteron. Pogledaju nivoe za mladog čovjeka, onda ti daju tako. Ne može tako, znači steroidi to da se koriste. Tako dalje. I onda je sve suvišno spominjati ovdje, kad o tome nema ništa direktno, ali to se može, ovi što znaju vjeru, što su doktori i to ko hoće, jel, inače ko se ne pokorava, naći ovdje vas za neki kriminal, nekog šeita, nekoga će vas da naći da nešto izvrši, što je zabranjeno, jel? Nego ovo, ko hoće islam, ko hoće da sazna šta mu je dobro, onda tako, da vidjeli smo ih što se tiče lijekova, problematiku veliku tu. Opkljeno Sarajevo, godinama, slali mi lijekove, ovo, ono, onda jedno vrijeme ne može ništa da prođe, nikako ne može proći. Ljudi su uzimali po 3, 4, 5, 6, 7, ko što i dan danas uzimaju tableta. Te ne može ovo, te zaboluje ovoga, te da mu poveća ovo, ono, po 5, 6, 7 tableta završava ljudi da piju. I šta onda? Bilo opkoljeno Sarajevo i sve i preživili. Nisu imali prvo danima, pa sedmicama, pa mjesecima, pa godinama nema tableta. I opet poslije rata, taj sad opet tablete. Pa ako si u ratu gdje je malo hrane bilo,
gdje je bilo malo vode, gdje je kvalitet toga bio slab, gdje je bio strah, gdje je bilo bombardovanje, ne bez struje, bez vode, zima, ovo, ono, svi ti problemi, i dokazalo se da si preživio bez tableta. Onda ti više ne trebaju tablete. Ima zabluda i po pijenju tih tableta, vidimo. Hem su neki haram u osnovi, tako da se ne smije uzimati, a drugi, nema od toga nikakve koristi, pokazalo se. Ne pomriješ ljudi kad nema, kad je nestalo tableta. Što se onda opet vraćuje poslije rata na to? To je, bit će sve ta neka sugestija, sve to nešto, ima tu i praznovjera i svašta. Ja znam da postoje tablete koje pomažu, koje treba da se uzimaju. To je dokaz s naučne strane, nema šta. Ali evo vidimo za mnoge tablete nikakvog efekta, nikakve koristi, samo šteta. Ima onaj placido ili placebo efekat isto. Ljudi misle, ako ovo je tableta za ovo, popije to, ne osjeća se dobro. A mogli mu dati običnu onu tabletu, šećer obične, i misli da je to. Ima ljudi tako, psihički isto imaju te neke poremećaje. Treba im neko reći da je to dobro, da je to tako, da bi oni mogli raditi. To se prihvaća kod ovih nevjernika, da imaju ove neke sveštenike ili monahe ili popove, gdje im ispovijedaju se, pa im oni praštaju grijehe i tako dalje. Vole to da čuju. Onda opet nastavi, dok ne dođe sutra dan opet ili za 7 dana i tako dalje. Što se tiče kloniranja, nema se, kao što kažem, danas puno šta reći na to. Zamisli to kad bi se mogli od te ćelije što pokušavaju, jer od svake ćelije, kažu, može se razviti bilo koji organ. Pa ako uspiju da ubace taj kod, da programiraju ćeliju, znači, pa da onda iz jedne ćelije, kad se spoje ono jajna ćelija i spermatozoid, pa čovjek bude. Pa jedne ćelije kaže da uzgoje organ. Pa ako ti treba bubreg da uzgoje od tvoje ćelije, tvoj bubreg tebi. I tako dalje. Na tome sada rade, o tome razmišljaju. Hoće li tako moći? Nekad je bilo nezamislivo srce zamijeniti, sad se može srce transplantirati, promijeniti, bubreg, džigarica, jetra i tako dalje. Pluća, oči. I mnogi tako organi. Dalje, sljedeći veliki grijeh, zavidnost, zavist. Ima ona dozvoljena vrsta, znači neko čini neka dobra djela, to je osnov. Pa i ti bi želio da to radiš, pa zavidiš što bi ti to želio, a ne bi želio da taj musliman izgubi to, da njemu nestane. Pa to je znači ta pozitivna, dozvoljena vrsta zavisti, koja nije grijeh, koja je znači motivacija za nešto dobro. Nekom Allah subhanahu wa ta'ala, što se spominje u hadisu, dao znanje nekom i metak, pa on troši to na Allahovom putu. Pa bi čovjek rekao, ja zavidim, ja bi to volio tako. A ne da tome musliman nestane. Jer i ti radiš za islam, ko ne da nestane. To nama zavide tako, neki, mnogi. Ne mi njima. Zato neće da nas pozovu nigdje. U neki haj, u neko dobro gdje treba govoriti, pričati o vjeri. Da ne bi bila konkurencija. Ne bi oni bili provaljeni ili tako ne. To je to. A onda zato jesu to nema ispravno akidu, nema ispravno vjerovanje, nema ispravno shvatanje vjere, nisu to dobri tako ljudi, pa normalno da mu smetaš onda. Od Ebu Hurere radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, u utrobi vjernikovoj se neće sastaviti prašina od borbe na Allahovom putu i dim od džehennemske vatre. Niti u srcu vjernika može se spojiti vjerovanje i zavidnost, ta zavist. Ovaj hadis je zabilježio Ibn Hibban. Vidimo da su neke vrste zavisti zabranjene, haram, teški grijeh, a budu neke i kufri, širk. Zavisi se šta ko kome zavidi. To je jasno. Ima i to. Od Zubeda radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, i među vas se uvukla bolest koja je bila u narodima prije vas. Zavidnost i mržnja. Mržnja je ta koja sječe i brije, ne kažem da brije kosu, nego uništava vjeru. Ovaj hadis zabilježio Bezar. A govorio sam koje su dozvoljene vrste zavisti, je li poznato ono u hadisu, prije sam navodio te hadise, sve i detaljno ih objašnjavao. Tako da, sada idem samo dalje, je li, spominjući, upozoravajući na sljedeći grijeh i sebe i ostale, a to je uzimati dug bez namjere da se vrati. Najbolje znači nikako ne uzima dug. Imaju posebne vrline da neće se ništa od ljudi tražiti. To su posebni hadisi. To može biti uzrokom ulaska u dženet. Da čovjek od ljudi ne traži ništa.
ima normalno pravo da traži ono što njemu pripada, ali neki muslimani nisu ni to tražili. Rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ko uzme dug od ljudi i ima namjeru da ga vrati, Allah će mu pomoći da ga vrati. Ako uzme neki imetak kao dug i želi ga upropastiti, znači da ga ne vrati, između ostalog, jer to je jedna vrsta upropaštavanja, Allah propast tog imetka okrene protiv toga čovjeka. Hadis je zabilježio Buharija. Od Muhammeda ibn Abdillah ibn Džahša radijallahu anhu kaže da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem jednom prilikom sjedio na mjestu gdje se spuštaju dženaze, to jeste mejiti, pa je podigao glavu prema nebesima, zatim je vratio svoj pogled, stavio ruku na čelo i rekao: Subhanallah, subhanallah, nešto mi je vrlo strogo i teško objavljeno. Mi smo tada zašutjeli i razišli se, a sutradan sam Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem pitao: šta ti je to tako strašno i teško juče objavljeno? Pa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem odgovorio: objavljena mi je opasnost nevraćanja duga. Tako mi onoga očio je ruci moja duša kada bi čovjek poginuo, to jeste pao kao šehid, pa nakon toga živio, zatim ponovo kao šehid poginuo, pa opet živio i treći put kao šehid poginuo, u džennet ne bi ušao sve dok dug koji je na njemu ne bi bio vraćen. Znači, ni šehidu se ne oprašta dug. Hadis je na Nesai, Taberani i Hakim. Detaljno sam objašnjavao propise džihada, navodeći sve hadise koje postoje, Allah najbolje zna, i sve ajte. I zaključak je konačan da ovo se odnosi na dug koji je čovjek dužan prema čovjeku, prema ljudima. Inače, ono što je dužan prema Allahu subhanahu wa ta'ala sa šehadetom, znači pogibio na Allahom putu, to bude oprošteno. A ako ima namjeru da vrati, shodno nome hadisu, prvo, je li Allah subhanahu wa ta'ala će, na primjer, domjestiti tome čovjeku kome je taj šehid dužan na ahiretu, a neće tome šehidu biti umanjena nimalo nagrada. Ovo koji ima iskren nije ti iznenada, znači desila se akcija, poginuo, jel nije nešto što je planirao pa tako prevari, jel čovjeka. Od Ebu Sejda Hudri radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem učio dovu utječajice Allahu od nevjerstva i od duga. Neki čovjek na to reče: Allahov poslaniče, zar je nevjerstvo slično dugu? Jeste, odgovori Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ovaj hadis zabilježen Nesai i Hakim. Vidimo kako dug i nevjerstvo idu, a normalno dug ima značaj, dužan čovjek prema Allahu subhanahu wa ta'ala, dužan prema ljudima, dužan prema roditeljima, pa žena dužna prema čovjeku, pa čovjek ima dužan prema ženi, znači sve, nije samo tu imetak, to ima vrijeme, ljubav i mnoge stvari tu koje je čovjek dužan da radi, da čini. Od Seuban radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: čija duša napusti njegovo tijelo, a on bude čisto troje, ući će u džennet. Krađa ratnog plijena, dug i nevjerstvo. Znači, nevjerstvo, normalno, čovjek je mušrik, kafir, da u džehennem vječno i za uvijek. Što se tiče duga, vidjeli smo da se ni šehidu ne oprašta dug. I tako isto krađa ratnog plijena, vidjeli smo, ne vodio sam hadise, onaj ukrao od ratnog plijena, pao kao šehid, pa mu poništen šehadet. Nije mu oprašteno, znači, to, nego je do džehennem. Kako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, nije ga protakfirio, nije takav kafir, ako je to samo krađa, znači. Ali ukrao nešto malo od ratnog plijena i ode u džehennem, kako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ima više hadisa po tom pitanju, događaji su poznati i on nije htio da klanja na dženazu takome. Čovjek koji je rekao muslimanima da mu klanja na dženazu. Znači, ovo zadnje je nevjerstvo, a ovo drugo ide se u džehennem, u vatru, a ne vječno i za uvijek za ovaj dug i za krađu od ratnog plijena. Hadis je zabilježio Tirmizi, Ibn Mađe, Ibn Hibban i Hakim. Što se tiče grijeha, zabranjeno je i odugovlačiti, prelaziti, znači, preko onoga roka kako je utarančeno. I treba vaza da se nađu dva svjedoka da se to napiše. Jer ako taj umre, lako je njegovi nasljednicima reći: nisu mu ništa dao, nemaš dokaza. Dobro, plaćamo ti, mi nije problem, vraćamo mi to, ali gdje je dokaz? Zato moraš da napišeš. Odugovlačenje sa vraćanjem duga je nasilje, kako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, zabilježio je to Buharija i Muslim. To je što se tiče nekoliko ovih grijeha, jel? Nije još puno ostalo, tako da ću inšala, nadam se, držati ovo ispod jeli 90 ovih klipova, predavanja po 15 minuta
Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.